Premijer Hrvatske Andrej Plenković rekao je danas da je od ministra Damira Božinovića zatražio da u Beograd uputi ekipu predstavnika hrvatske policije, što je i učinjeno i oni su na putu za Beograd. On se zahvalio policiji u Beogradu na naporima i datom doprinosu u potrazi za Matejem Perišem. Naglasio je da se mora učiniti sve u interesu njihovog državljanina, dečaka iz Splita koji je nestao u Beogradu. Ono što je ključno je da i porodica i cela Hrvatska dobiju potpunu informaciju i sliku, rekao je Plenković za medije. Od jutros su angažovane dodatne policijske snage. Na Dunavu su pripadnici ronilačke jedinice, žandarmerije. Radi se i pretraga korita, reke i priobalje Save i Dunava. Pretražuju se i određeni objekti na kopnu sa najsavremenijom opremom. Podsjetimo, Matej Periš je nestao u noći između 30. i 31. decembra tokom izlaska u klub Gotik. Drugovi su nestanak prijavili 31. decembra u popodnevnim časovima. Potraga za Matejem Perišom traje već 11 dana, a u nju su uključene gotovo sve jedinice MUP-a Srbije. Pratite naš kanal i playlistu Crne priče iz zemlje i regiona.